Dobro jutro i vama, dobro jutro i vama poštovani gledatelji. Kao što ste već vidjeli, Split se polako budi i dalje nas prate ugodne temperature. Sada je već 20. Noć je na području naše županije prošla relativno mirno. Posao su imali kaštelanski vatrogasci. Naime, u Primorskom Dolcu izgorila je jedna kuća, no brzom reakcijom mještana izvučena je starica. Kuća je nažalost izgorjela do temelja, no srećom nije se širila vatra dalje. Kao što pretpostavljam prepoznajete, mi smo u splitskoj trajektnoj luci. Nakon burnog tjedna, jučer i jutros je ovdje mirno. Radnici uprave tvrtke Trajektna luka Split ne odustaju od svojih zahtjeva, rade smanjenim kapacitetima, no kako nam potvrđuju iz Jadrolinije, to ništa ne utječe na plovidbeni red prema našim srednjodalmatinskim otocima. Na Županijskom sudu u Splitu Srđan Mladinić, bivši direktor i vlasnik SMS-a, osuđen je godinu dana uvjetno, a isto tako mora vratiti 3,5 milijuna kuna. I evo jedna milijunsku investiciju najavljuje saborski zastupnik Željko Kerum. Naime, u Lori će graditi stambeno-poslovni objekt vrijedan 55 milijuna eura. Eto, toliko za sada. Mi vam jasno ne možemo poslati ni jedan od ovih milijuna, ali vas možemo milijun puta pozdraviti. Dobro jutro, da, u školi, u splitskoj osnovnoj školi Dobri, a došli smo zaviriti ovdje kako su se stari naši dragi šalabakteri zaboravili, izgubili, a zamijenili su ih mobiteli. Zapravo došli smo provjeriti koliko se mobiteli koriste u školama. Znamo da je to veliki problem, zbog toga su i škole u svoje kućne redove uveli članak po kojem kaže da je zabranjeno držati upaljeni mobitel u školi. Najprije ću pitati ove osmaše koliko njih ima mobitel. Možete li mi digni ruku? Možda je lakše pitanje, ko nema mobitel, ima li ko takav? Evo, neka pokaže kolega, jedan jedini sretnik. Evo, odmah ću ga pitat, dobro što ti želim, šta je svoj mobitel? Pa, profesorica mi ga je uzela, zato jer to bi bila nekakav dio kazne na meni. Malo si, čini se tip kao Znaš da se to ne... Znam. Ali? A, ne znam. Kako živiš bre? Evo ja ću prošetati do dvoje učenika da vidimo, evo recimo, ti znaš da je kućni red takav, što kaže taj kućni red? Da ne smijemo koristiti mobitele na satovima. Uh-huh. Koliko to poštujete? Pa nismo baš puno. Što to znači? Pa koristimo i dosta. Preko sata ili? Pa neki priko sata, neki većina na malim odmorima i velikome, ako im treba nešto. Jesi li čuo primjer da se recimo i profesori znaju snimati? To je nastavljeno radi toga što se često i profesori snimaju, te snimke se stavljaju na YouTube i iskorištava se na taj način. Čuo sam i meni je to glupo što upliću i profesore sa svojim mobitelima. Dobro, ti znači misliš da treba koristiti mobitel, ali ne preko sata, je tako? Da. Dobro, daj. Dobro, vidiš kako su oni dobri i vrijedni. Profesorice Rajčić, recite nam kakva je situacija s mobitelima, je li djeca poštuju kućni red? Pa prema mojim saznanjima, na ovom satu biologije vrlo rijetko se koristi, ali dogodi se nekad da se učenik zaboravi i da koristi taj mobitel. Inače, u našem pravilniku o kućnom redu kaže da se ne smije koristiti mobitel. U slučaju da se koristi mobitel, učitelj ima dogovor sa učenicima da oduzima taj mobitel, a roditelj može doći istoga dana po taj mobitel i popričati malo s učenikom o toj situaciji i upozori ga da to više ne radi. Pošteno, čini se. Da. Dobro, evo što kažeš ti na to? Pa da. Misliš da je pošteno zapravo da se ne koriste mobiteli? Vi znate često i snimat, ja mislim, nekakve zadatke pa slat u drugu školu pa se to rješavaju na taj način. Jesi čula za to? Da, ali ja se slažem sa svojim kolegama da bi se mobitel stvarno trebao koristiti na velikim odmorima, a i ne na satovima. I to zaista podržavam. Bravo. Koji su ovo odlikaši? Svaka čast. Evo, čuli smo sve. Dakle, mobiteli van škole, za to se zalaže, nadamo se, i nekakav zakon koji će zapravo spriječiti da naši profesori mogu mirno raditi. Evo, samo kratko, što ti kažeš? Ha, ne znam, meni je to isto u redu, jel? Treba biti ipak neke granice. Mora biti red, ali? Da.
Dobro, hvala vam moji osmaši, čini se da ste svi odlikaši i pristojno i dobro odgojeni. Eto ga, čuli smo, reda i pristojnosti mora biti.